U toku je druga hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo. Tema današnje sjednice je jedna, a to je sigurnost u kantonu. Prije sjednice od ministarstava vlade kantona Sarajevo zatražene su informacije o relevantnim elementima o počinjenim krivičnim djelima na području kantona. Zastupnicima se odmah na početku obratio ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica. On je istakao da treba svakako raditi na povećanju broja policajaca, na poboljšanju njihove opreme, ali i sigurnosti i što boljih adekvatnih uslova za rad. Osvrćući se o krivičnim djelima, odnosno govoreći o krivičnim djelima počinjenim u kantonu Sarajevo, ministar Katica je istakao djela koja su počinjena što se tiče iz oblasti saobraćaja, ali isto tako osvrnuo se i na sferu interneta, odnosno nasilja na društvenim mrežama, koje, kako kažu, nerijetko počinje na društvenim mrežama, a završava na ulicama, te svakako kao takvo treba ga i podvesti u zakonsku proceduru, odnosno početi društvene mreže tretirati kao javni prostor. Evo, predlažem da na početku poslušamo i izjavu ministra Katice. Maloljetnička delinkvencija u posljednjih 15 godina jednim multiresurskim radom je smanjena za 10 puta. Recidivizam u okviru maloljetničke delinkvencije je značajno smanjen. I ono što bih želio još napomenuti, što sam zamolio i zastupnike da zastupaju u svom političkom djelovanju, dakle, to je pitanje jednog zakona koji se zove Zakon o probacijskoj službi, koje smo mi jučer inicirali prema Federalnom ministarstvu pravde. Taj zakon znači da se u jednoj postpenalnoj fazi, nakon što neko izvrši krivičnu sankciju, bude u zatvor, nakon što izađe iz zatvora, država mora obratiti pažnju na te ljude, jer ti ljudi u 60% slučajeva vrši krivična djela. Zastupnicima se obratio i Fatmir Hajdarević, komesar uprave policije kantona Sarajevo. On je iznio tačne podatke i napravio poređenje u podacima između krivičnih djela počinjenih ove prošle i pretprošle godine. Istakao je da je, što se tiče porodičnog nasilja, u većini zapravo se vrši nad ženama, ali ima isto tako evidentiranog i nasilja nad muškarcima. Što se tiče povećanja kriminaliteta, kada se govori o opojnim drogama, ono se povećalo za 18%, a kada govorimo o prostoru čitave federacije, samo u kantonu Sarajevo je zapljenjeno 74% od zapljenjenog heroina. On je također istakao da se radi na tome da se sve žrtve upute zapravo u svoje prava. Isto tako podsjetio je i dodao da su najčešći zapravo izvršioci krivičnih djela povratnici u krivična djela. Mi svakako ostajemo pratiti Skupštinu i više informacija u narednim informativnim emisijama.